إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Evo, još ćemo jedno, pa ćemo onda završiti. Kaže, stava sam da je Fatiha rukn i da je treba učiti na svakom rekatu, pa me zanima ukoliko pristignem na rekat u džamiji, dok je imam na ruku, da li onda znači da nisam uhvatio taj rekat? Misli, dostigao taj rekat. Dobro. Odgovor na ovo pitanje sljedeći. Znači, riječ o meseli, sa čime se pristiže na rekat? Na koji dio u rekatu trebaš doći da se računa da si pristigao na taj rekat, da se broji taj rekat? Naravno, kada zakasnimo na namaz, dođemo na drugi, treći ili četvrti rekat. Na koji dio namaza trebamo doći da se računa da smo pristigli, da nas taj rekat broji, da ga ne treba doklanjati, naklanjati poslije? Po tom pitanju ima dva poznata stava učenjaka. Prvi stav učenjaka da se tretira da osoba pristigla na rekat onda kada dođe, znači pristigne za imamom, a on je još uvijek na ruku'u. Zadnji je, znači, ako pristigne na ruku. Ako dođe, imam je na ruku i ona dođe na ruku, izgovori Allahu Ekber i uđe na ruku, prije nego što se imam digne, tretira se da je pristigao na taj rekat. Brojimo se taj rekat. Na tome su četiri mezeba džumhur učenjaka. Dokazuju to sa hadisom, vjerodostojnim, med edrake rekate mine salati fe kad edrake sala. Ko dostigne rekat od namaza, dostigao je namaz. Pa dokazuju sa tim hadisom pristizanje na kada se tretira da osoba dostigla rekat. Drugi stav učenjaka je stav oni koji kažu tretira se, znači ispravno da je osoba da joj se broji rekat, da je pristigla rekat kada stigne da prouči fatihu na rekatu na kojem je došla. Ako dođe na rekat, znači ovo se računa da mora biti na kijamu. Znači ako dođe na kijam i ne uspije proučiti fatihu dok su na kijamu, ovo su glavno učenjaci, oni koji su na stavu da je fatiha rukn. Znači dođe na kijam, imam je na kijamu, međutim nije uspjela proučiti fatihu, tretira se da nije prispjela na taj rekat. Taj stav između ostalo zauzimaju imam Buharija, Ibn Hazm, Subki od šafijskih učenjaka, Šaukani i jemenski učenjak savremeni El Muallimi. Oni su na ovom stavu. Oni smatraju, znači osoba mora doći dok je imam na kijamu, na tom rekatu na kojem klanja, i da uspije proučiti fatihu. Šta im je dokaz za to? Kažu dokaz, a pazite, ovo prvo mišljenje su spomenuli, ovaj dokaz koji su spomenuli prvo mišljenje, ovo nije direktan dokaz u meseli. Jer ovaj hadis, men edreka rekat men salafe kad edreka salah, ko dostigne rekat od namaza, dostigao je namaz. To su hadisi koji govori, imamo te iste hadise koji govori ko dostigne rekat od sabah namaza, dostigao sabah namaz, ko dostigne rekat od ikindije namaza, pristigao, prije nego što zađe sunce, pristigao na ikindiju namaz, ko dostigne sabah namaz, prije što izlazi sunce, dostigao na sabah namaz. Znači, hadisi govori o pristizanju na namaz, u njegovu namazku vremenu. Ako uspiješ klanjati jedan rekat, prije nego što izađe sunce, ili što izlazi sunce, pristio si na sabah ili na ikindiju. Hadisi o tome govori, a ovdje je došlo samo u formi bez spominjanja sabaha i ikindije. Tako da nije direktan to dokaz po ovom pitanju, ali s time dokazuju. Govorim za prvo mišljenje, čemu je džumhur učenjaka. Ovo drugo mišljenje on dokazuju sa i također poznate hadisom mutefekon ali u kojem poslanik sada rekao ida sami'atum el iqame. Kada čujete iqamet, znači uči iqamet, kaže femšu ila salah, idite na namaz, wa alaikum sakinu wal waqar. Ali kaže da budete smireni i dostojanstveni, znači ne da letite, trčite. Wa la tusriu, i nemojte žurti. Kaže, fema je direktum fasallu, što dostignete, klanjajte sa imamom. Kaže, vama fatekum fatimu, ono što vas je prošlo, upotpunite, znači, doklanjajte to što vas je prošlo, što niste uspjeli klanjati. Kako njima ovo dokaz? Pa kaže, oni ovdje u hadisu došlo, kaže, fema edrektum fesalu, kaže, ono što se dostigli, klanjajte za imamom, kaže, fema vama fatum fatima, ono što se prošlo, kaže, upotpunite. Šta je danas je prošlo, kaže, ovdje je prošlo, fatiha je kao rukn namaza, i na svakom rekatu treba poći fatihu.
Kako će se brojat, kaže, da je osoba pristigla na rekat, a nije prošla fatihu? Ne može se brojat da pristigla na rekat, a fali joj rukn od namaza i rukn od rekata. Znači, nije uopće proučen fatiha. Prema tome, mora proći fatihu da bi se računalo da prispio na taj rekat. Ovo mišljenje, oni, znači ispravno mišljenje, oni koji smatraju da je fatiha rukn, da se mora proći na svakom rekatu, bliže je ovo drugo mišljenje, Allah zna najbolje. Oni koji smatraju znači, da fatiha znači, nije rukn namaza, da je ona vađiv, ali nije rukn namaza, onda može se raditi po ovom prvom mišljenju i ono je bliže znači, da se radi po tom prvom mišljenju, jer onda znači, ako nije rukn namaza, onda bez fatihe se ruku može brojati, jer je samo vađiv, a nisi je namjerno izostavio. Dobro, to su uglavnom ta dva mišljenja poznata, Allah zna najbolje. Molim Allah dželešanu da poveća fik u vjeri, da nas uči bogobojazni, da nas uvede u svoj dženet Firdevs, kao što nas se večeras ovdje okupio. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.